Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Sjećate li se naših upozorenja da će kopanje litijuma u rudniku Lopare izazvati ekološku katastrofu? Upozorenja su postala stvarnost. Mještani Lopara ostali su bez pitke vode i to je samo početak katastrofe. Otvaranje rudnika prijetnja je po opstanak stanovništva na ovom prostoru, opasnost po rijeke, šume, čitav ekosistem i geografiju. Takav rudnik ne postoji nigdje u Europi. Čak je i Rio Tinto iz Srbije protjeran, najuren nakon masovnih protesta građana, aktivista i opozicije. Ista litijumska žila ide od Jadra do Lopara. Kada se za kopanje litijuma u Loparama saznalo, građani su digli glas. No niko ih ne čuje osim načelnika ove opštine. Apsurdno, ali istinito. Pojedini mještani za otvaranje rudnika saznali su iz priloga na našoj televiziji. Dobro ste čuli. Stanovnici Lopara su na Fejsu saznali da će se u njihovom naselju iskopavati litijum opasan po njihove živote i zdravlje. Pravo pitanje je kome je to u interesu da se u Bosni i Hercegovini otvori rudnik litijuma ukoliko jedan takav ne postoji nigdje na kontinentu, već litijum Evropska unija uvozi iz Kine. Istina, projekti za iskopavanje litijuma postoje u Njemačkoj, Francuskoj, Austriji, Španiji i Finskoj, ali rudnici kao takvi ne postoje u ovim zemljama. Zašto onda pojedini stručnjaci tvrde da Bosna i Hercegovina postaje rudnik Evrope? Hoće li to kineski litijum biti zamijenjen bosanskim? Bio bi jeftiniji svakako, a i lakši za eksploatisati. Zašto je Rio Tinto protjeran iz Srbije, a Arkor nije iz Bosne? I čiji je BH litijum koji neko tako žarko želi kopati? Face televizija mjesecima je upozoravala na potencijalne ekološke posljedice povodom iskopavanja rude litijuma u opštini Lopare. Nigdje u svijetu ne postoji rudnik litijuma koji je u blizini 150 do 200 km od naseljenog mjesta. Znači, za godinu dana mi ne bismo imali geografiju, Majevica ne bi postojala. Geografija koju smo mi učili svi ovdje ne bi izmijenila bi se totalno. Semberija, čiju hranu jede cijela Bosna i Hercegovina, nestala bi, bila bi kontaminirana. Bijeljina više ne bi bila ono što jeste. Semberija ne bi bila ono što jeste. Svi ti tokovi koji idu sa Majevice, svi izvori bili bi kontaminirani, a o tome niko ne priča. Naša upozorenja su se obistinila. Nakon istražnih bušenja u potrazi za litijumom, građani Lopara su ostali bez pitke vode. Informacije o štetnosti iskopavanja ove rude nisu dovoljno zastupljene u javnosti. Ipak, upravo iz priloga naše televizije, predsjednica udruženja Čuvari Majevice, Andrijana Pekić-Tešanović, saznala je šta se zapravo dešava u Loparama. Ja nisam bila svjesna svega ovog šta se ovdje dešava, sve dok upravo nisam na vašoj televiziji odgledala prilog. Jeste vi jedni od prvih koji ste pričali o otvaranju potencijalnog rudnika u Loparama. Nakon tog odgledanog, znači, vašeg priloga, ja sam sama krenula da istražujem, znači, ne samo po internetu, nego i po svim ostalim, znači, relevantnim knjigama, enciklopedijama, šta je to litijum, šta su to rudnici i naravno ništa dobro u svemu tome, znači, nismo vidjeli. Litijum sam kao materijal nije opasan, on postoji u prirodi, može da bude u stijenama, a može da bude u slanoj vodi. Kod nas, nažalost, se ne nalazi u slanoj vodi jer ekstrakcija iz slane vode je mnogo, mnogo lakša, odnosno ne zagađuje okolinu toliko kao što je ekstrakcija litijuma iz stijena. A nažalost, na planini Majevici on se i nalazi u stijenama. Znači, da bi se on odvojio iz stijena, treba veliki procenat, odnosno velike količine sumporne kiseline, klorovodonične kiseline. I to je ono upravo što stvara najveći problem. Pored toga, koristi se veliki broj, odnosno velika količina vode. I tu upravo dolazi pitanje šta sa tolikom količinom vode otpadne, te sumporne, gdje će se ona skladištiti, na koji način, kako i kojom tehnologijom će se, znači, tolike tone, litre, hektar litre vode, znači, skladištiti, a da one ne odu podzemnu, znači, u zemlju
i da ne zagade znači podzemne vode. Kako bi pokušali spriječiti ekološku katastrofu, Andrijana i ostali zabrinuti mještani obratili su se Narodnoj skupštini RS-a. Uputili su građansku inicijativu o zabrani iskopavanja litija i drugih ruda u ovoj općini, no na 9. redovnoj sjednici skupštine inicijativa je odbijena. I načelnik opštine Rado Savić upozoravao je zastupnike da bezbjedna eksploatacija litija nije moguća. Iz lokalne zajednice smo zbog toga što nema dovoljno informacija, što postoji ogromna bojazan od zagađenja životne sredine, uništenja praktično našeg rodnog kraja, izašli sa stavom da se protivimo izgradnji rudnika litijuma na Majevici. I načelnik opštine i lokalna skupština opštine, kao i građani na prvoj tribini održanoj u decembru mjesecu 2023. godine. Obzirom na to da su republički javni funkcioneri ćutali o ovom projektu, da se nisu oglašavali u javnosti, odlučili smo se da pokrenemo građansku inicijativu i napišemo ovu deklaraciju koja je danas pred poslanicima. Izostankom zvaničnog stava nadležnih i odgovornih na višem nivou vlasti na ovu temu, mi smo organizovali 15. februara protest u Loparama, gdje je bilo više od 1500 građana i pokrenuli potpisivanje peticije koja je u narednih 7 dana potpisana od strane 3711 građana Lopara. Iako inicijativa nije usvojena, čuvari Majevice zajedno sa ostalim udruženjima ponovo će pokrenuti novu inicijativu o zaustavljanju iskopavanja litija, koja će sigurno brojiti više od desetine hiljada potpisa. Pitanje litijuma, ovaj naš problem, nije samo naš, opštine Lopare. Mi znamo da opština Lopare gravitira, odnosno planina Majevica, sa još 4 opštine, odnosno 5, kada ta sumporna voda i otpadne vode odu ili prodru u te podzemne, dokle će sve to da ide, rijeka Gnjica koja se uliva u Janju, pa Janja dalje u Drinu, pa Drina u Savu i tako dalje. Znači, to nije samo naš problem i mi smo shvatili da moramo da se, da se udružujemo. Ponovo idemo u tu građansku inicijativu, ali da je proširimo na više opština, da to ne bude samo opština Lopare, pa se onda nadamo da će našim narodnim poslanicima da znači nešto kada nešto, ako im nije ništa značilo, 3700 glasova ljudi sa naše opštine, možda će im značiti kada to bude mnogo više hiljada. Nedostatak pitke vode samo je jedan u nizu problema sa kojima će se mještani Lopara, ali i drugih opština suočavati. Ukoliko se iskopavanja litija nastave, ako nadležni ne reaguju, šteta po životnu sredinu bi uskoro mogla doći do tačke bez povratka.